Jedinice Vojske Srbije, pored svojih redovnih aktivnosti, u posljednje vrijeme angažovane su na jednom novom zadatku. Zbog nedostatka energenata i sve većih tenzija u svijetu, došlo je i do eventualnog ugrožavanja državnih vitalnih interesa kada je u pitanju energetika. Zbog novonastale situacije, Vojska Srbije dobila je zadatak za zaštitu energetske infrastrukture na jednom dijelu države Srbije. Načelnik Generalštaba sa svojim saradnicima obišao je pripadnike 72. brigade za specijalne operacije i 250. raketne brigade za protivvazduhoplovna dejstva, koji su angažovani na pojačanom obezbeđenju kompresorske stanice Velika Plana. Ova kompresorska stanica je jedan od ključnih objekata gasne infrastrukture na teritoriji Srbije. Na trasi magistralnog gasovoda od granice sa Bugarskom do granice sa Mađarskom nalazi se kompresorska stanica Velika Plana i veoma je bitan objekat energetske infrastrukture kako za Srbiju, tako i za Mađarsku. Obezbeđenje objekata kao i sistema protivvazduhoplovne odbrane na zemlji čini 72. brigada za specijalne operacije sa svojim ličnim naoružanjem, oklopnim automobilima Hammer kao i oklopnim automobilima M16 Miloš i drugim sistemima elektronskog djelovanja kako bi mogli da efikasno odbrane ovaj objekat. 250. raketna brigada za protivvazduhoplovna dejstva prisutna je sa sistemima HQ-17AE, koji su ovdje već neko vrijeme zadejstvovani za zaštitu pomenute kompresorske stanice od napada malih dronova i drugih prijetnji iz vazduha. Ovaj kineski sistem je specijalizovan za dejstvo po malim ciljevima, prije svega dronovima, ali i drugim ciljevima koji se nalaze na savremenom ratištu. Domet ovoga sistema po daljini je do 15 km, dok je domet po visini do 10 km. Pored kineskog sistema HQ-17AE prisutni su i domaći sistemi elektronskog ratovanja protiv elektronskog dejstva, kao i laki prenosni PVO sistemi kojima je opremljena 72. brigada za specijalne operacije i 250. raketna brigada za protivvazduhoplovna dejstva. U pitanju su laki prenosni sistemi strela i igla domaće proizvodnje. Pored već pomenutih sistema i jedinica koje su zadejstvovane na pomenutom zadatku, nije isključivo da će u narednom periodu pristići i neka druga tehnika, kao što je Pasar 16 koji je također specijalizovan za dejstvo po dronovima manjih gabarita, ali i drugim ciljevima. Zaštita kompresorske stanice Velika Plana je samo jedan mali dio zadataka koji obavljaju jedinice Vojske Srbije svakodnevno na redovnim zadacima širom Srbije. 72. brigada za specijalne operacije je zadejstvovana i na ovome zadatku, kao i na zadatku zaštite kopnene zone bezbjednosti i mnogih drugih zadataka koji se stavljaju pred ovu elitnu jedinicu. Slična je situacija i sa 250. raketnom brigadom za protivvazduhoplovna dejstva koja štiti vazdušni prostor Srbije tokom čitave godine.